الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين دراغا براتشو يتسيني نسيستر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شانه господару svih svjetova na ovoj prelijepoj blagodati. Allah nas je obasuo sa mnogim blagodatima, a uistinu jedna od najvećih blagodati jeste ovo ovdje što mi danas svjedočimo. Ove naše mališane, naše dječake i devojčice koje su za nepunu godinu dana pohađanja naše škole Kur'ana časnog došli do tog stupnja da nam danas, ako Bog da inšallah, čitaju Kur'an, uče ilahije i održavaju jedan sam i samostalni program. Zahvaljujemo se Allahu Dželešanuhu, draga braćo i cijene sestre, na svakoj blagodati, a uistinu da vidimo našu djecu, naše dječake i devojčice kako uče Kur'an, ne postoji veće bogatstvo na ovome svijetu od toga. To je sigurno i onaj roditelj koji se dobro razumije u to, zna da ne postoji ništa bolje što može ostaviti svome djetetu od islamskog odgoja i učenja Kur'ana. Zato ja mogu samo na početku da izrazim svoje preveliko zadovoljstvo da vidim ovoliki broj djece ovdje danas prisutan sa nama. Sva će nam ona, ko Bog da, inša Allah, uz Allahu Đelešanu pomoć. Ja u ovom trenutku želim da se zahvalim vama roditeljima, kao pomoćnik direktora škole Kur'ana časnog, želim da se zahvalim vama roditeljima na vašem povjerenju, što ste vašu djecu doveli ovdje kod nas u školu Kur'ana časnog, što ste uložili svoje vrijeme, svoj novac, svoj trud da bi vaša djeca dolazili ovdje. A danas je vrijeme kada vaša djeca vama to vraćaju, ako Bog da, inšallah, i danas ćete vi biti zadovoljni, i ako Bog da, inšallah, ćete i na onom svijetu biti zadovoljni zbog ovoga. Znači, na prvom mjestu želim da vam se zahvalim na vašem povjerenju zato što ste nam dozvolili da vašu djecu podučimo Kur'anu, a normalno da je svako od nas zadovoljan sa tim. Druga stvar, želim da zamolim Allah Dželešanu da vas nagradi svakim dobrom što ste danas došli da budete ovdje sa nama. Molim Allaha i da nagradi svu našu djecu koja su se veoma jako i puno mučila da bi postigla ono što su postigla. Molim Allaha Dželešanuhu da nagradi naše vrijedne profesorice koje su uložile puno svog truda i vremena da bi ova djeca danas bila ovdje i da bi ova djeca danas imala nešto za pokazati nam. Ja puno neću duljiti s obzirom da naša djeca sigurno jedva čekaju da nam pokažu šta znaju. Prije toga zamolit ću vas da budete tihi i mirni s obzirom da je naša televizija tu i prati ovo, da ispratimo ovaj njihov program uz jedno lijepo strpljenje. Nakon toga, ako Bog naišala, bi vas zamolio da se ispred džamije svi zajedno okupimo radi zajedničkog slikanja. I na kraju, kogod želi, naš brat kamerman je donio jedan aparat, kogod želi može se privatno slikati kod njega, znači njemu ćete se javiti. Iskoristite priliku. Molim Allaha Dželešanuhu da vas nagradi nešto puno drugo ne bih duljio. Znači, opet vam se vama porodicama zahvaljujem za sve što ste uložili ovdje u ovu školu Kur'ana. Posebna zahvala, i to stvarno ne mogu izostaviti, ide efendiji ovog džemata, Hanefiji efendiji, i našem vrijednom hađi Mahitu, koji je sigurno puno truda uložio da bi ova džamija bila danas ovdje gdje jeste i da bi škola Kur'ana u Jošanici bila gdje jeste. Molim Allah Dželešanuhu da vas nagradi. Esselamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Esselamu alaikum, dragi prisutni. Škola Kur'ana časnog u Novom Pazaru, koja je počela sa radom u aprilu 2010. godine, broji preko 2000 polaznika. Iznedrila je do sada 30 hafiza Kur'ana i Kerima i broji 24 departmana, od kojih je naš departman škole Kur'ana časnog najmlađi. Naš departman u Jošanici počeo je sa radom u oktobru mjesecu 2014. godine i broji preko 100 polaznika tokom ove školske godine. Završili smo arapsko pismo, počeli sa pravilima teđvida i učenjem Kur'ana na pamet. Rekao je Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: najbolji od vas je onaj koji uči Kur'an i njemu druge podučava. Prenosi Buhari. Tako da ćemo naš program započeti Allahovom riječju i dobiti Allahu da nam za svaki proučeni harf upiše 10 sevapa. Kao što je rekao Allahov miljenik Muhammed alejhi selam.
Ko prouči jedan harf iz Kur'ana, piše mu se dobro djelo, a nagrada za dobro djelo je desetostruka. Ne kažem da je elif, lam, mim, harf, nego da je elif harf, lam harf i mim harf. الذي يسلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليتقى أرآه استغنى إنا إلى ربك رجعى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب تولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينته لنسفعا بناصية ناصية كاذبة خاطئة فليدعو نادية سندعو الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب صدق الله العظيم ركع الله poslanik صلى الله عليه وسلم كو donese na mene jedan salavat Allah će na njega doneti 10 salavata. Poništi mu 10 loših dijela i uzdići ga za 10 deređa. Prenosi Ahmed i Hesaj. Salala Rabbuna ala nuril mubin Ahmeden Mustafa Seyiden Mursalin البشير النذير السراج المنير خاتم الأنبياء أشرف العالمين صلى الله ربنا على النور المبين أحمد مصطفى سيدا مرسلين البشير النذير السراج المنير خاتم الأنبياء أشرف العالمين الله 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 Allah, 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 Allah,
القدوس السلام المؤمن العزيز العليم اللطيف الخبير السميع البصير الله والله الله والله الله والله الله والله الله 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 Najmlađi polaznici naše škole će nam sada proučiti neke od sura koje su učili tokom školske godine. بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ذبحا فالموريات قدحا فالموقرات صبحا فأصرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلمون إذا بصر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر وسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون والطور سينين هذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم إنه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما كذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم كاجة الله في القرآن Mi smo ga zaista počeli objavljivati u mjesecu Ramazanu. Ovaj ajet se odnosi na Kur'an i Kerim, koji se počeo objavljivati u Mubarek mjesecu, u noći Kadr, koja je bolja od 1000 mjeseci, pa je poslušajmo. Bismillahirrahmanirrahim. إِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ إِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ وَمَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ وَمَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ لَيْلَةُ الْقَدْرِ خَيْرٌ ليلة القدر
Sadekallahu l'azim. Ebu Hureyre prenosi da je Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: Kada nastupi Ramazan, otvore se dženecka, zatvore džehenemska vrata, a šejtani se povežu. Prenose Buhari i Muslim. Došao je Ramazan, došao mjesec odabran, stigo nam dragi gost, donio nam radost. Došao je Ramazan, došao mjesec odabran, stigo nam dragi gost, donio nam radost. Ramazan, Ramazan, treba postit svaki dan, jer u somu Ramazan, kurma šerbet svaki dan. Ramazan, Ramazan, postaš dva put radostan, prvi put za iftar, drugi put ožigar. Ako ne postiš ti, nemoj javno mrziti, možeš ti napostiti, Allah će oprostiti. Ako ne postiš ti, nemoj javno mrziti, možeš ti napostiti, Allah će oprostiti. Ramazan, Ramazan, treba postit svaki dan, preusom u Ramazan, kurma šerbet svaki dan. Ramazan, Ramazan, postaš dva put radostan, prvi put za iftar, drugi put božinjvar. Ramazan, Ramazan, treba postit svaki dan, preusom u Ramazan, kurma šerbet svaki dan. Ramazan, Ramazan, postaš dva put radostan, prvi put za iftar, drugi put božinjvar. Prije dolaska Muhameda alejhi selama na svijet, vlasnici slonova su prokušali srušiti Kabu, ali Allah Dželešanu ih je spriječio, šaljući ptice sa užarenim kamenjem, i time ih uništio. Pa poslušajmo suru koja govori o tome. Bismillahirrahmanirrahim. أَلَمْ تَرَ كَيْفَ فَعَلَ رَبُّكَ بِأَصْحَابِ الْفِيلِ أَلَمْ يَجْعَلْ كَيْدَهُمْ فِي التَّضْلِيلِ وَأَرْسَلَ عَلَيْهِمْ طَيْرًا أَبَابِيلَ تَرْمِيهِمْ بِحِجَارَةٍ مِّن سِجِّيلٍ فَجَعَلَهُمْ كَعَصْفٍ مَّأْكُولٍ. Nakon mjeseca Ramazana nastupa Bajram. Molimo uzvišenog Allaha da primi naša dobra djela, naš post i da zajedno sa vama Bajram. Kad tek biri zažubore, jedne noći prije zore, svi Bošnjaci ustaju, Bajram namaz klanjaju. Svi Bošnjaci ustaju, Bajram namaz klanjaju.
Allah, Allah, srca uče, o tekbira brda uče, cijeli Sandžak ponosan, bajram došao radosan, cijeli Sandžak ponosan, bajram došao radosan, vesele se oni sada, stara srca sad su mlada, sa svih strana glas te čuje, Allah, Allah odjekuje, sa svih strana glas te čuje, Allah, Allah odjekuje, Allah, Allah srca uče, o tekbira brda uče, cijeli Sandžak ponosa, bajram došao radosan, cijeli Sandžak ponosa, bajram došao radosan. Zaučimo svi tekbire, otklonimo sve nemire, ustaj brate tekbira uči, pa se rabuti prikuči, ustaj brate tekbira uči, pa se rabuti prikuči, Allah, Allah srca uče, od tekbira brda uče, cijeli Sandžak ponosan, bajram došao radosan, cijeli Sandžak ponosan, bajram došao radosan. Kad tekbiri zažubore, u svitanje ove zore, nek se svuda tekbir čuje, naš Sandžak poručuje, nek se svuda tekbir čuje, naš Sandžak poručuje. Allah, Allah srca uče, o tekbira brda uče, cijeli Sandžak ponosan, bajram došao radosan, cijeli Sandžak ponosan, bajram došao radosan. Kraj Kjabe sam ja stajam,
kapiju smire ljućeš, što se zove baš Rejan. Dženeckih je vrata puno, samo baš kao Sureja. Dženecka će džana duša da osjeti taj gufran. Ramazan, Ramazan, Šehrul Ekber, Mubarek su tvoje noći i dani. Ramazan, Ramazan, Šehrul Ekber, žeć mi ugasi savrelu lakev. Ima li šta na dunja, Ahmed ja Habibi, za čim će džana duša da osjeti taj gufran. U dženetu čežnje nema, ni se briga tamo stvara. Dunja luka osta svijeta, oce hura behara. Ramazan, Ramazan, Šehrul Ekber, Mubarek su tvoje noći i dani. Ramazan, Ramazan, Šehrul Ekber, savrela kevse, žeć mi ugasi, savrela kevse. Zahvalni smo Allahu Dželešanuhu koji je omogućio Mešihatu otvaranje ove škole, a nama njeno pohađanje. Također smo zahvalni našim roditeljima koji su nas upisali u njoj i koji su prisutni ovdje. Naš program ćemo završiti kao što smo i započeli, a to jeste Kur'anom. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Qariyah, mal-Qariyah, wa ma adraka mal-Qariyah. Yawma yakunu an-nasu kal-farashil mabthuth. وتكون الجبال كالعحم المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. فأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هي نار هامية. بسم الله الرحمن الرحيم. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار. كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بوغة فما فوقها. فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم. وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا. يغل به كثيرا ويهدي به كثيرا. وما يغل به إلا الفاسقين الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن
الأطفال ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم صدق الله العظيم U ime nas i naših profesorica, Ramazan Šerif Mubarek Kolsun, molimo Allaha Dželešanovu da primi naš post i da nas još mnogo puta sastavi na ovako divnom mjestu, kao što je Allahova kuća. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatu. Škola Kur'ana Časnog u Jošanici funkcioniše od septembra 2014. godine i za ovu jednu godinu funkcionisanje je do sada nju pohađalo preko 150 učenika. Mi ovdje u centrali smo veoma ponosni i sigurno da smo zadovoljni sa tim brojem učenika. Današnja priredba koja je bila održana je bila odraz onog što su djeca naučila u toku školske godine. S obzirom da sam lično prisustvovao priredbi, mogu da kažem da su djeca za tih godinu dana sigurno veoma puno napredovala. Djecu naučila dosta novih stvari, djecu naučila da čitaju Kur'an i mi iz centrale smo veoma, veoma zadovoljni time. Ja ovom prilikom želim da se zahvalim svima koji su na bilo koji način doprinili školi Kur'ana Časnog. Na prvom mjestu, naravno, zahvaljujemo se Allahu Dželešanhu, nakon toga Mešijatu Islamske zajednice, nakon toga što se tiče škole Kur'an Časnog u Jošanici, zahvaljujemo se roditeljima koji su dali svoje povjerenje nama i našoj školi Kur'ana da odgajamo njihovu djecu, da ih podučavamo Kur'anu. Zahvaljujemo se našim uvaženim profesoricama Semri Etemović i našoj profesorici Dženeti Bećović-Bajrović koje su sigurno uložile puno truda da bi naša škola Kur'ana funkcionisala u Jošanici tako kako funkcioniše i sigurno da je bila ove godine veoma uspješna. I želim se na kraju zahvaliti svim donatorima koji su pomogli na bilo koji način našu školu Kur'ana Časnog, a posebno donatoru Hadži Mahitu Sadikoviću koji je donator škole Kur'ana Časnog u Jošanici. Što se tiče upisa, s obzirom da je sada kraj školske godine, ja pozivam sve ljude koji osjećaju, a svaki musliman bi trebao imati taj osjećaj, da je dužan da nauči čitati Allahu Dželešanu u knjigu. Ja pozivam svakog takvog insana da dođe u školu Kur'ana Časnog, ako Bog da inšala, u septembru i da upiše sebe, svoju hanumu, svoju majku, svoju porodicu, svoju djecu u školu Kur'ana Časnog, da bi sačuvao sebe, svoju porodicu i svoj narod. Jer Allah Dželešanu je obećao da će čuvati Kur'an, a kada mi svi zajedno kao zajednica i kao pojedinci učimo Kur'an, družimo sa njim, podučavamo se i podučavamo Kur'an našim mlađima, sigurno da će nas Allah džanog ovog da sačuvati. Zato iskoristite priliku, iskoristite školu Kur'ana Časnog da sačuvate sebe i naš grad. Danas nakon podne namaza u prostorijama škole Kur'ana Časnog u Jošanici održali smo završnu priredbu kojom krunišemo završetak ove školske godine. U programu su učestvovali svi polaznici naše škole, od polaznika Ambe Džuza do polaznika Teđvida. Danas su naši prelijepi biseri objasjali posebnim sjajem i time pokazali da su naš ponos i naš uspjeh. Odziv roditelja i gostiju je bio veliki. Dušine Allah Dželešanu nagradi naše polaznike i naše bisere i da učvrsti na njegovom putu i da inšala sljedeće godine broj polaznika bude još veći.